Ofanziva na Brdo trajala je oko mjesec dana sa jednim agresorskim ciljem presjeći i zauzeti Sarajevo preko Golog Brda, Kote, 850 Huma i na kraju bi došlo do spajanja agresorskih jedinica na Grbavici. Naše rukovodstvo i naši komadante su osujetli te njihove namjere i mi smo uspjeli da se konsolidujemo, odbranimo te linije odbrane i mogu vam reći da je ta bitka jedna povijesna bitka. Jer da je palo Sarajevo, to je jedna bila strateška gore greda, sad ću vam reći ovako, vi iz Golo Brdo kota sam 30 kota, 150 Orlić, pa prema dole Humu da se spoji, pa ponovo spoji sa Pofalčima i sa Grbavcom i Vracama, da se ponovo preseklo Sarajevo, ovaj, onda ko zna kako bi se mi dalje ponašali, šta bi bilo. Preživjeli pričaju da su tih mjesec dana koliko je trajala ofanziva na brdo žuč granate padale konstantno. Jedan dan koji je proveo na liniji odbrane, mnogo je to. Jer tolika kanonada i svakog naoružanja od haubica, od granata, tenkova, veberova, nema šta nije, samo nas nisu još gađali sa avijacijom na žuči. Bitka za odbranu žuči specifična je i po tome što su komandanti i saborci zajedno rame uz rame stajali na prvim linijama odbrane. Dešava se da komandant brigade, komandant prvog bataljona Zahir Panjata i saborci rame uz rame brane taj dio. To su bili ljudi par excellence, ono što se kaže u današnjem ono smislu, pravi borci koji su uvijek bili ispred, nikad nisu bili iza. I ja mislim, ne znam da li ima još i gdje u Bosni i Hercegovini da je jedan komadant brigade, komadant bataljona poginuo na prvoj barbenoj liniji sa svojim borcima. Najveći bol na odbrani i uzmanju žuđ, gulog brda je imao gospodin komadant Zahir Panjata, Rajametnu dušu i Enver. Bili su pravi patriote, pravi bosanci i malo se takvi ljudi rađa. O herojima Šehoviću i Panjeti preživjeli saborci imaju samo riječi hvale. Karakterisali su ih, kažu, hrabrost i čvrst karakter. Upravo zbog njih i njima sličnih Bosna i Hercegovina danas postoji. Bitka za Brdožuć je bila i ostala ne samo strateška kota, već kota BH ponosa i identiteta.